Ovo ti je vučja jazdina ovdje. Čuj vučja. Ja, pa vidiš tragove vukova, medvjeda. Stvarno, gdje su tragovi? Evo gore, vidiš. Smijem ja ovdje zaviriti malo. Evo vidite, poštovani gledalci. Ne znam da li će šta izletiti ovdje. Nema veze, ako izleti tu sam mi. Imaš kakvog oružja? Vidite tamo, ja ne smijem dalje. Tamo postoji neka jazbina. Ne smijem ja, tamo može nas šta napast. Može nas šta napast tu. Evo izdali par krivina do semafora, dole i lijevo. Koji par krivina, čovječe, dole se trebamo skroz spustiti. Ne moramo skroz, možemo i... O Bože dragi. Pogledajte ovo. Koliko mi imamo dole spuštanja. Pa mi se kilometar spuštamo nizbrdo, čovječe. Ama. Pa ovo nema ni na Nijagari, čovječe. Imaš sad tamo pećinu? Pogledajte koja stina. Tamo sigurno ima lisica ili vukova. Put je nama kliza. Mi već silazimo dobri 15-20 minuta nizbrdo. Hvala Bogu ravno. Približavamo se vodopadu. Jesmo blizu. Šta je to? Zviždenjak, evo. Daždenjak. Fuli smo skroz, pa nema veze. Ma šta fuli, ne duti, dragi Bog. Šta fuli, evo znakova da smo na pravom putu. Ovo svi ratni znakovi ne važe. Ne važi, ja. Zezaš ti suare, zezaš nas. Nismo fulo, poštovani gledalci, mi smo na pravom mjestu. Pa da li će mi sad voda ići vam na kameru? Jao, to je to! To je to! Pogledajte ovo gore, iznad mene. Šta kažete? Koji ugođaj? Pogledajte. Avantura je uspjela. Stigli smo na odredište. Toliko je visoko, kad gledate gore, ako imate kapu na glavi, kapa će vam garant glavi spasti. A mi smo bili, vjerovali ili ne, tu negdje. Tu kad smo se ufatili i to jest držali za ono drvo i pazili da ne padnemo od ozgo. Jao, milini. Jao, milini. Misija je uspjela. Doduše moramo se ponovno popeti na vrh i montirati ovaj video da bi rekao da je misija uspjela. Jao, pogledaj. Jao, pogledaj. Nadam se da neće voda ići u kameru od ozgo. U vidu praha. Ovdje još zova nije ni iscvjetala. A na drugim mjesecima je i prošla. Ovdje klima malo kasnije, vegetacija drugačija. Pogledajte. Jao, ti je. Jao. Jao, samo ide voda malo na kameru. It works fine.
Upravo gledate najveći vodopad u Evropi. Kakavac. I naslaga na stijenama. Da, narode, dobro ste čuli i vidjeli. Ovo je najveći vodopad u Evropi koji se nalazi u Bosni i Hercegovini, nedaleko od našeg glavnog grada Sarajeva. 17 km. 17 km od grada Sarajeva. Evo, uživajte u ovoj prirodnoj ljepoti.